Prvi Zagreb International Blues Festival, tri dana bluza na tri lokacije s više od 20 izvođača. 20. svibnja u klubu Saks ne propustite Greg Koch Trio uz podršku Nebo and the Downstrokes. 21. svibnja Greg Koch Fender Workshop u klubu Hard Place. 22. svibnja u dvorištu Jedinstva, Trnjanskom nasipu i klubu Močvara na čak tri bine sjedi više od 8 sati bluza i srodnih žanrova uz fenomenalnu Candy Cane, Karla Reutera and the Harpoons, Pick Zimnere, Shinobuse, Robert Johnson's Backbone, Dudo Vorik Blues Band, Dudlaše, Band Over, Ivana Vragolovića, Two for Blues, Shouting Torpedoes i mnoge druge. Ulaznice za 25. na blagajni kluba i trgovini Mega Muzika, a ulaznice za 22. peti potražite u Dancing Bearu, Integralu, Močvari i na prodajnim mjestima Eventima. Prvi Zagreb International Blues Festival.